Vlada je nedavno usvojila uredbu o utvrđivanju programa rasporeda i korišćenja subvencija za podršku rada ugostiteljske i turističke privrede zbog poteškoća u poslovanju prouzrokovanih epidemijom COVID-19. Turizam predstavlja važnu granu nacionalne ekonomije i ima značajan doprinos u ukupnom bruto domaćem proizvodu, pa je vlada Srbije izdvojila oko 2 milijarde dinara kao meru podrške opstanku i razvoju ove grane privrede, navodi se u saopštenju vladine kancelarije za saradnju sa medijima. U skladu sa njom bit će dodeljena u zavisnosti od broja prijavljenih zaposlenih radnika za mesec oktobar 2020. godine i za koje su podnete odgovarajuće poreske prijave u iznosu od 30.367 dinara po prijavljenom zaposlenom. To je jedna grupa od 12 pretežnih delatnosti za koje su se firme registrovale u APR-u i uglavnom se odnosi znači na delatnosti restorana, hotela, smeštaja, turističkih agencija, tur operatora, ali i važi i za rent-a-car agencije, na primjer. Naravno, postoji određeni uslovi. Firma gubi pravo na tu subvenciju ukoliko u periodu od donošenja uredbe, znači od 4. decembra do kraja januara, smanji broj zaposlenih za više od 10% samo za taj period. Subvencija u iznosu minimalca uplaćivaće se korisnicima na posebne namenske dinarske račune kod Uprave za trezor, a privredni subjekti mogu da ih iskoriste zaključno sa 15. februarom 2021. godine. Pravo na bespovratnu subvenciju imaće privredni subjekti u privatnom sektoru, svi koji nisu obuhvaćeni spiskom korisnika javnih sredstava.